Targbo, Žaba. Dobra intervencija Đikanovića, dribling, sve je odlično uradio. Nema offside-a. Saša Kajkut. Žikanović odličan. Vrlo fino, elegantno. Đukanović otvara prostor, 4:2 je sada. Evo Bećiraja, Vuković. I dalje. Žešće duela sada Kalezića. Kalezić, Đikanović, tamo i Dubljević, zaustavlja ga Đikanović. Četković i dalje Četković, kontranapad Budbana. Đikanović bez prekršaja zaustavlja i ovaj napad Budbana. Đikanović. Merdović. Grbić, Đikanović najspretniji. I dalje Đikanović. Adrović. Grbić i dalje, ali Đikanović je vrlo, vrlo siguran danas. Domaćeg tima. Ali još jednom Đikanović neprelazan. Biće zaustavljen evo Grbića. Još jednom Đikanović. Đikanović je ipak brži. Četković. Nikola Vukčević. Tu je Đikanović. Prekrši štopera budućnosti. Đikanović. I dalje Đikanović. Kudemor, opet Đikanović, kakva snaga i kakva borbenost.